Kaže, između ostaloga, Abdullah ibn Mubarak kaže, čuo sam Sufjana Theuriju da kaže, stausu bi ehli sunneti hajra, fa innahum gurabe. Kaže, oporučite, ostavite oporuku onima koji nose sunnet svako dobro, jer su, kaže, oni gurbeti. Oni su šta? Gurabe. Sodno hadithu gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bedel islamu gariba fasaj'udu kama bada. Počeo je, kaže, islam na takav način. Garib. I vratit će se tako. Po pitanju ovog haditha, braćo, imate pogrešna tumačenja. Jedni kažu, počet će, znači, s pojedincima. Dvojica, trojica, petorica. Između ostalog. Međutim, islamski učenjaci koji ga pravilno komentarišu kažu, ne, doći će vrijeme kad će doći da ono jača. Jer u ono vrijeme kad je počeo, nije slabio nikako, samo je šta? Jačao. Je se pojavio sa pojedincima, ali nije bilo stagnacije, niti je bilo opadanja, nego samo šta? Rasti, jačanje. Ovako će se islam ponovno vrati. Ovako će se vrati.